الرحمن ساعدني يا رحمن. Stavi moje male mace. Evo se kao vam donijela mlijeka da hopit. Da se najde terac te handilo. Što mi je dosadno. Kako more biti ovako dosadno, subhana. Eto ga. 20 sekundi. 3, 4, sad!
22,5 sekunde. 3, 4, sad! Eto ga. 25,3 sekundi. Uvijek je on zadnji. Hej, narode, gdje je Hermana? Nemam pojma. Sigurno je kod one svoje ovce. Abdurahmane, alo, ti se smilovo, idi dovedi. Pa mrsko mi. Pa de, idi ovo, ti se smilovo. Ma mrsko mi, baš cijela zna čega smo se mi igrali. Pa jel to lijepo da krijemo od nje? Nećemo krit, ali moramo joj ni govorit. A šta ako pita? Pa rećemo joj nismo se ništa igrali. Zar bi ti to svojoj sestri slagu? Pa ne bi joj slagu, ali bi se samo s njom malo našali. Pa znaš da je poslanik Alej Selam zabranio laž, pa makar bila i u šali. Evo, ali nisam ja to znao. I ne samo to, ko ostavi laž u šali, Allah će mu sagradit kuću u sredini dženeta. La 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 la, za mal da me šetan privari, na uzu bilo. Evo, kad je tako odoja pehliman. Hajdi sa nama. Ne mogu. Ma hajdi odma. Ma nema šanse. Hajdi odma, imamo nešto za tebe. Ne mogu samo jako ostaviti, plakaće. Allah te uputio, pa kako će ovca plakat? Vidi kako je slatka. La ilaha illallah. Mašala, mašala. He, hajdi, smislili smo jednu novu igru. Nemo ja plakat. Sad ću ja doći i doneti flašicu. Ko igra. Elemana, tvoje je da sklopiš džamiju, a mi ćemo ti štopat vrijeme. Super! 3, 4, sad! Ga. 3 minuta i 39 sekundi. Andula, andula. Ko je ubeda bio najbrži? Ja sam bila najbrža. Ja ferim ti bio. Kao se koja, deda te poljubi. I šta ćemo sad? Hoćemo lopet sklop? Nećemo! Ne možemo se jedno te isto igrat cijeli dan. Pa znamo, šta će? Pa ništa. Hej, imam ideju. Hajde, čujemo. Hajde, veliki tjank. O, ne. Dosadno mi je. Dosadno mi je. Dosadno mi je. Dosadno mi je. Dosadno. Dosadno. I ovo vrijeme se naoblačilo. Da bar nije ovako ružno da stigramo šta napolju. Nemoj se ko govor da je vrijeme ružno. A zašto? Pa Allah je rekao. Čovjek mu uznemirava svojim govorom lošeg li vremena. Jer ja sam vrijeme. A kako to? Pa Allah daje da se sve dešava u tom vremenu. Jel Allah daje kišu? Jel Allah daje snijeg? Jel Allah daje vjetar i sunce? Allah mijenja noći i dane, a on kad hoće usmrtit će nas. Estakvrlah, e to nisam znala. Evo, nisam ni ja. Ja to, brato, prvi put.
čuje. Možda nama vrijeme ne paši za igru i zabavu, ali zato kiša treba biljkama i životinjama. Kako bi živile bez vode? I da znate, kiša ne pada. Nego... Kiša se spušta i tako Allah spušta na nas svoju milost. Hvala Allahu na blagodatima. Ima ljudi ko kakve ideje od čega bi se mogli igrati. Da bara imamo plastelin da pravimo kakve figure. Joj što je dobar onaj plastelin play, da. Znaš li pošten, znaš da je to najskuplji plastelin? Pa de, znam da je skup, ali samo kaži. Što od me galaviš? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ili priča lijepo ili šuti. Ljudi, imam ideju. Kakvu ideju? Pronašla sam lijek za dosadu. Super! Ali mi morate pomoći. Okej. Okej. Okej, seko. Dođite da vidite. Allahu ekber, kako je ovo fantastično. Djeco, idemo na posao. Idemo! I am a Muslim, the things I say in everything I do every day. We are Muslim, the things we say in everything we do every day. So that I will grow. We are Muslims and thus we know. We need to eat so that we will grow. When we eat we say Bismillah. When we fool we say Alhamdulillah. When we eat we say Bismillah. When we fool we say Alhamdulillah. Alhamdulillah. Water, juice and milk, these I think are so delicious for me to drink. Water, juice and milk, these we think are so delicious for us to drink. When we drink we say Bismillah. When we're done we say Alhamdulillah. When we drink we say Bismillah. When we're done we say Alhamdulillah. Alhamdulillah. Going out with my mom and dad, coming home, oh what fun we had. Going out with our mom and dad, coming home, oh what fun we had. Driving in the car, Bismillah, coming safely home, Alhamdulillah. Bismillah, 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 Alhamdulillah, Alhamdulillah. I go to sleep saying Allah's name, and in the morning I do the same. We go to sleep saying Allah's name, and in the morning we do the same. When we sleep we say Bismillah. When we rise we say Alhamdulillah. When we sleep we say Bismillah. When we rise we say Alhamdulillah. Alhamdulillah. I am a Muslim, the things I say in everything I do every day. We are Muslims, the things we say in everything we do every day. Do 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 do. Bismillah. Do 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 do. Alhamdulillah. Do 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 do. Bismillah. Do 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 do. Alhamdulillah. Alhamdulillah. I go to sleep saying Allah's name, and in the morning I do the same. We go to sleep saying Allah's name, and in the morning we do the same. When we sleep we say Bismillah. When we rise we say Alhamdulillah. When we sleep we say Bismillah. When we rise we say Alhamdulillah. Alhamdulillah. I am a Muslim.
Muslim, the things I say, in everything I do every day. We are Muslims, the things we say, in everything we do every day. Do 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 do. Bismillah. Do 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 do. Alhamdulillah. Do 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 do. Bismillah. Do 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 do. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Narode, šta da pravimo? Hajmo pravit kolačiće. Hajmo pravit jo. O ne! Hajmo pravit džamiju. Ma neću. Pa imamo jednu, šta će nam dvije? Pa to smo dobili napokon, hajmo jednu napravit svojim rukama. E to ti je sve ko super ideja. Ja vala neću. Ubeda, poslanik Ali Salam je rekao. Onaj ko sagradi džamiju, pa makar bila ko tiče gnijezdo. Allah će mu sagradit kuću u dženetu. Stvarno? Pa poslanik je govorio samo istinu. Allah za poslanika kaže da on ne govori po svome hiru. Nakon Kur'ana najveća istina je što je poslanik rekao. Pa dobro, kako ćemo napraviti džamiju od ovako malo plastelina? Pa ubeda, koliko je to ptičje gnijezdo? Pa ovoliko. Pa draga sinko, ima li malih ptica? Ma dosta je rasprave, idemo na posao. Idemo! I am a Muslim, the things I say, in everything I do every day. We are Muslim, the things we say, in everything we do every day. So that I will grow. We are Muslims and thus we know. We need to eat so that we will grow. When we eat we say Bismillah. When we fool we say Alhamdulillah. When we eat we say Bismillah. When we fool we say Alhamdulillah. Alhamdulillah. Water, juice and milk, these I think are so delicious for me to drink. Water, juice and milk, these we think are so delicious for us to drink. When we drink we say Bismillah. When we're done we say Alhamdulillah. When we drink we say Bismillah. When we're done we say Alhamdulillah. Alhamdulillah. Going out with my mom and dad. Coming home, oh what fun we had. Going out with our mom and dad. Coming home, oh what fun we had. Driving in the car, Bismillah. Coming safely home, Alhamdulillah. Bismillah, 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah. I go to sleep saying Allah's name, and in the morning I do the same. We go to sleep saying Allah's name, and in the morning we do the same. When we sleep we say Bismillah. When we rise we say Alhamdulillah. When we sleep we say Bismillah. When we rise we say Alhamdulillah. Alhamdulillah. I am a Muslim, the things I say, in everything I do every day. We are Muslims, the things we say, in everything we do every day. Do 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 do. Bismillah. Do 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 do. Alhamdulillah. Do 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 do. Bismillah. Do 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 do. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Going out with my mom and dad. Coming home, oh what fun we had. Going out with our mom and dad. Coming home, oh what fun we had. Driving in the car, Bismillah. Coming safely home, Alhamdulillah.
da, bismillah, da, bismillah, da, bismillah, alhamdulillah, da, alhamdulillah. I go to sleep saying Allah's name, and in the morning I do the same. We go to sleep saying Allah's name, and in the morning we do the same. When we sleep we say Bismillah, when we rise we say Alhamdulillah, when we sleep we say Bismillah, when we rise we say Alhamdulillah, Alhamdulillah. I am a Muslim, the things I say in everything I do every day. We are Muslims, the things we say in everything we do every day. Do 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 Bismillah. Do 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 Alhamdulillah. Do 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 Bismillah. Do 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sejka moja. Je sad Allah nama veliku kuću napravio u dženet. Jeste sekice moja, a naša je da do kraja života budemo pravi vjernici. I inšallah ta kuća nas čeka u dženetu. Alhamdulillah. Eto sejka, ja sad moram ići. Ma niku ti nećeš. Sejka, ražda moram. Obećala sam Janki. Obećana je duk. Hajde s hajrom. Salam alek seke. Alekum selam. Nemoj zaboravit ponijet flašice. Neću sekice moja. Sam ja rekla tebi jako da ćuš donijeti čašt. A jedi bi Šeš. Allah, Allah, Allahumma jma'na bi kitabika wanfa'na waj'alhu lana hisna wa hudana badan wa ma. The things I say in everything I do every day. We are Muslims, the things we say in everything we do every day. Ooh, Bismillah. Ooh, Alhamdulillah. Ooh, Bismillah. Ooh, Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hej, hajde smislili smo jednu novu igru. Hoću. Hej, hajde smislili smo. Hej, smislili... Ne znam.
Hej, hajde smislim. Ne mogu ja, Čuku. Baku, ne mogu ja, Anku, samo ostavi, plakaće. Mogu ja, Anku, plakaće. Okreni se i reci meni, reci, ma nema šanse. Ma nema šanse. Ma nema šanse. Pa nema šanse. Reci, ma nema šanse. Pa ne mogu. Hajde još jednom probaj. Hajde, okreni se prema meni. Neka. E, da nisam su pilka. Okreni se prema meni, reci, neke pilka, e. Hajde, okreni se prema meni, reci, ma nema šanse. Neka ba, neka. E, Limana, gdje slušaj me? Šta? De, reci, ma nema šanse. Pa nema šanse. Sad ću ja, nemoj Janko plakat, sad ću ja doći i donijesti flašicu mlijeka. Hajde. Pa kad si ti rekao? Pa gdje reci ovo i ti. Reci, nemoj Janko plakat, sad ću ja doći i donijesti flašicu mlijeka. Hajde. Hajde, evo, smrkaj se, požuri. Ha? Hajde, brže reci. Sagni se i na ovoj reci, hajde. Nemoj Janko plakat, sad ću ja doći. Samo da ti donijem flašicu. Ali znam da je skup. Samo onako pita. Ne, sve, crveni zrnu. Pa de, znam da je... Evo, Nana, šuti, hajde. Pa de, znam da je skup, ali samo kaže. Što odmah... Što odmah ga lamiš? Što se odvedeš, ne znam. Što odmah ga lamiš? Što odmah ga lamiš? Hvala Allahu na blagodatima. Hajde. Hvala Allahu na blagodatima. Na blagodatima. Na blagodatima. Aj se reci, hvala Allahu na blagodatima. Hvala Allahu na blagodatima. Hvala Allahu na blagodatima. Hvala Allahu na blagodatima. Hvala na blagodatima. Hvala Allahu na blagodatima. Opet! I dulo. Hajde. Ja me lice boli. E, baku, hajde, vidi, nemoj nju dira. Hvala Allahu na blagodatima. Hvala Allahu na blagodatima. Ti gledaš mene? Ne mogu, babu. Gdje gleda u mene? Gdje u mene gledaj? Ostavi ovo. Gdje u mene gledaj? Gdje u mene gledaj? Gdje u mene? E, tako. Hvala Allahu na gladatima. Ajde, reci ovako. Hvala Allahu... Ne? Ja to, brato, prvi put čujem. Ja to, brato, prvi čujem. Ja to, brato, prvi čujem to. Ja to, brato, prvi to čujem. Ja to, brato, prvi put čujem. Ja to, brato, prvi to čujem. Ja to, brato, prvi čujem. Ja to, brato, prvi čujem. Čovjek me uznemirava svojim govorom loše ili vremena. Ha? Čovjek me... Uznemirava... Svojim govorom lošeg li vremena. Ne znam. Ne pomalo manje. Ajde. Čovjek me... Uznemirava. Čovjek me unez... Čovjek me uznemirava... Ajde. Čovjek me uznemirava svojim govorom lošeg li vremena. Čovjek me uznemirava svojim govorom lošeg li vremena. Hajde. Čekaj, ovako ne gledam. Puno stoku treći. I šta ćemo sad? Hoćemo još jednom sklapati. Ma ne mogu. Evo da mi reknemo, nećemo. Ja. Ja. Ne, ne mogu! Da, grahna neba! Nemoj nju gleda, babu džanju gleda. Ali ne mogu! Ne, babu drahna ne! Ne mogu! Hoćemo pa... Ali ne mogu! Znači, smrkneš se. Znači, smrkneš. I reci, hoćemo opet sklapat. I šta ćemo sad? Hoćemo opet sklapat. Hoću. Aj. I šta ćemo sad? Hoćemo opet sklapat.
Moraš biti. Ne, pa ne mogu. Pa probaj naljutit se. Na krek neko. Kako koja? Vi gledaš u njega, ne dirajte ništa. Ajde. I šta ćemo sad? Hoćemo još jednu sklapat. Nećemo. E, to je odlično bilo, samo nisi trebao mene pogledat. Sve šta je reći? Hoćeš. Oj, se malo ne zaboravi raditi moce. Reci ovako. Joj, zamalo da zaboravim na hrant mace. Ne znam. A reci. Kako moru reći. Joj, da malo neću zaboraviti mace da hranim. Pa neću, ne znam to s tom nešto. Vidi, reci ovako, vidi. Reci ovako. Zamalo da zaboravim mace na hrant. Hajde. Ali oni će izići. Da malo zaboravim hranit ić mace. Da malo da zaboravim hranit mace. Mace. Da malo da zaboravim hranit mace. Umrijeći od gladi. E, aj sad reci babi ovako. Vidi. Da malo da ne zaboravim na hranit. Baba, jedno se mače popilo gol i zapilo. Prove. I ne mora izić. Hajde, dobro. Zaboravim. Gdje da skinuš? Nemoj sad skidat. Kad tu kaže, onda ćemo skinuti. Znaš. Hajde, reci. Zaboravim da zaboravim ranit mače u prije čim ja glodi. To sam dobro rekla. To si odlično rekla. Aj sve gledaj u mene i govori. Za malo da zapare mi mace hranit u mlijeće mi oglodi. A gdje mene reci, u mene gledaj, vidi. E mene reci, hajde. Za malo da ne hranim zaboravit hranit mace u mlijeće mi oglodi. Pa stat ću onda. Joj. Da ću mace pilke. Samo da mi umru, mače umije će mi ogladi, pa ću ja mačit pilke. Znaš kako ja spavam, ako... Nemojte reći... Nemojte zaboravit reći alhamdulillah kad jedete. Nemojte zaboravit reći kad jedete, najdete se, nemojte zaboravit reći alhamdulillah. Hajde još jednom. Nemojte zaboravit reći alhamdulillah. Kad se najedite. Kad se najedite. Aj cijelu rečenicu. Hajde, kad se najedite, recite bismilo. Kad se najedite, recite alhamdulillah. Kad se najedite, recite alhamdulillah. A u njiha gledaj, sve u njiha gledaj. Nemoj čupati. Ja, reci, kad se najedete, reste alhamdulillah. Pusti ruku. Ajmo, biba. Neke, pusti ruku dol. Siko. Jasno. Ovako, čekaj, slušaj me. Gdje, reci ovako. Svi gledajte u Marijemu. Reci, siko Maja, jel nama sad Allah napravio kuću u dženetu? Siko. Ne znam. Ovako, reci ovako. Siko moja. Pa ne znam. Vidi. Ovako, gledaj. Hoćeš da ju još ako? Nemoj. Stani, nako. Nemoj čupati. Reci ovako, jel sad nama Allah napravio kuću u dženetu? Sad Allah nama u dženetu. Jel sad nama Allah napravio kuću u dženetu? Aj ti sam mu probaj. Hajde ovako. Pa ne. Gdje ovako, vidi. Ajde sad smisli. Mani, vidi ovako, gdje gledaj babu. Reci, je li nama sad Allah napravio kuću u dženetu? Gdje gledaj, u mene gledaj. Ne radim, kad znam, ne znam, onda. Ajde ovako, je li nama Allah... Dao u dženetu da napravi kuću. Ja. Reci, je li nama Allah sad napravio kuću u dženetu? Je li sad Allah nama... Bokad... Mir vuče bejda maram. Nemoj bejda vuč maram. Gdje lijepo sjeti, a? Laka. Gdje zatvorim, a? Jel Allah nama napravi dženetu kuću veliku? Ali moraš babu gledat. Pa gledam u tebe.
Ajmo, ponovno. Hajde. Hajde. Hajde još jednu. Gdje li je pozivni? Tako. E, tako. I sad, Allah, nama... ne znam i... Opet ne znam. Zaboravila. I sad ova mama napravio kuću u dženetu u sad. E, to je dobro bilo. Vidi ko boja. Meko. Ko Janka meko. Jel sad nama Allah napravio kuću u dženetu? Oni se smiju. Nemojte se smijati. Ti popu dao gošće, hoće se smijati. Šta je? Poludio. Kako je smija? Reci, jel sad nam Allah napravio kuću u dženetu?